Iako nisu sumirali završne rezultate za godinu koja je iza nas u javnom preduzeću Rad Lukovac, smatraju da bi izvještaj o poslovanju trebao biti pozitivan kao i prethodnih 5 godina. 2018. smatraju dosta teškom zbog svih aktualnih dešavanja na općini, ali i zbog vlastitih blokada koje su se desile od strane termoelektrane Tuzla, i to čak 4 puta u 2018. zbog neplaćanja investicione komponente. Otežavajuća okolnost u prethodnom periodu bio je i obračun amortizacije na javna dobra, čime nisu podlijegali i što je stvaralo dodatni trošak, a što će u budućem periodu ispraviti. Poništavanjem privatizacije kapital preduzeća prešao je 4 miliona, što je sa prethodnim stavkama pretpostavka za dobro poslovanje. Na ruku im idu i investicioni radovi u gradu, kao što su proširenje toplifikacione mreže, ali i najava moguće izgradnje fabrike pitke vode, što bi ovom preduzeću omogućilo i dodatne prihode. Ono što je dalje interesantno je da je poništena privatizacija, kompletna privatizacija javnog preduzeća Rad Lukovac, da smo dobili pravosnažno rješenje i da je sad kapital koji se treba upisati u sudskom registru, kapital preduzeća 4.134.000 konvertibilnih maraka, a i tu su i javna dobra od oko 7,5 miliona maraka. Znači poslovanje preduzeća bi trebalo samim tim postati bolje, jer dosta smo u rješenju sudskog registra imali kapital u vrijednosti nula, jer ta privatizacija nije bila završena, međutim sad javno preduzeće Rad Lukovac stiče bolji rating pred poslovnim ovim institucijama, bankama i tako dalje, ukoliko trebamo tražiti nekakav kredit i tako dalje. Program revitalizacije koji je usvojen prije 5 godina trebao je da pomogne javnom preduzeću Rad Lukovac u samom poslovanju. Mi smo tad podigli kredit u vrijednosti od 2,5 miliona maraka i jedna rata mjesečna kod Unicredit banke je 35.000 maraka. 5 godina redovno otplaćujemo, znači, taj kredit. Tad smo platili doprinose i poreze. Međutim, zbog poslovanja kakvo je, zbog nemogućnosti naplate svojih komunalnih usluga, mi ponovo dolazimo u situaciju da neke stvari ne možemo ispoštovati, pa za nekoliko mjeseci ne plaćamo penzijno osiguranje za radnike. Međutim, mi kad radnici idu u penziju, platimo sve to, tako da nema nikakvih problema. Sve one investicije koje su bile planirane u programu finansijske revitalizacije od strane opštine Lukovac počinju da se realizuju, znači proširen je Konzum što se tiče centralnog grijanja, samim tim trebao bi se povećati prihod od naplate centralnog grijanja, tako da bi i javnom preduzeću bilo lakše u narednom periodu. I ostale stvari koje su planirane u tom revitalizacionom programu trebale bi se u narednom periodu realizovati, to govore i ovi predstavnici opštine Lukovac, a i sam načelnik koji kaže da bi u narednom periodu trebala da se izgradi fabrika pitke vode, da bi trebalo da se izvrši povrat ovog vodovoda, odnosno od toplica, znači od vodovode i kanalizacije Tuzla, tako da očekujemo, znači, jedan bolji period u poslovanju preduzeća. 2018. godinu u smislu odgovora na zahtjeve korisnika usluga u ovom preduzeću smatraju veoma uspješnom. Isporuka toplotne energije, vodosnadbijevanje kao i održavanje rasvjete i čistoće grada kao primarni zadaci ispoštovani su u potpunom kapacitetu. I odvoz smeća odvijao se regularno, ali jedno od najvećih problema i dalje je pitanje općinske deponije koje još uvijek nije riješeno. Mogu da kažem da smo imali konstantno snabdijevanje toplotnom energijom u protekloj grejnoj sezoni, tako je evo i u ovoj. Ne treba da ponavljam da je Lukovac jedna od opština koja ima snabdijevanje toplotnom energijom bolje nego 90% ostalih gradova i opština na području federacije same, a i države Bosne i Hercegovine. Tako da, što se tiče toga, nismo imali većih problema. Što se tiče vodovoda, isto tako imali smo kontinuirano snabdijevanje, s tim što imamo sudski proces sa Gikilom vezano za jednostrano povećanje cijena vode, i smatramo da ćemo sa predstavnicima uprave Gikila sklopiti jedan sporazum, a to je u ostalom bio i jedan od zaključaka opštinskog vijeća. Mi bi to vjerovatno do sad već i uradili da nije došlo do zabrane rada Gikilu povodom rješenja ove federalne inspekcije za zaštitu okoliša.
Mi smo u nekoliko navrata održali sastanke i definitivno bili dogovorili stvari, međutim desilo se što se desilo, tako da smo prekinuli i nadam se da ćemo u ovoj sednici, čak možda u sljedećoj, ponovo sjest da se dogovaramo i da na kraju riješimo i taj problem oko povećanja, tog jednostavnog povećanja cijena vode koje je nama donijelo veće troškove za godinu dana od oko 300.000 maraka u obračunima. Mislim da je to trenutno najveći problem koji može zadesiti i javno preduzeće Rad Lukavac i opštinu Lukavac. Javno preduzeće Rad Lukavac na taj način, jer ako dođe do obustave odvoza smeća, što je naloženo rješenjem federalnog inspektora za zaštitu okoliša, da se zabrana odvoza smeća sa 15. februarom desi, mi bi tad morali, vjerovatno, ukoliko se ne iznađe rješenje odvoza smeća sa područja opštine Lukavac, otpustiti jedan dio radnika ili poslati na prinudni odmor jedan dio radnika, jer veliki broj radnika radi na odvozu smeća, a opština Lukavac bi morala tražiti rješenje u sanaciji te deponije, ove postojeće deponije i načinu odlaganja smeća na zakonom propisan način. Kao i prethodnih i 2018. godine, ovo preduzeće bilježilo je veliki broj dužnika koji nisu redovno izmirivali svoje račune, među kojima su kako fizička, tako i pravna lica, što dodatno opterećuje njihovo poslovanje. Osim sudskih postupaka koji su dugoročni i sprovo provodivi, drugog mehanizma u rješavanju ovog problema još uvijek nema, te su još jednom iz ovog preduzeća apelovali na sve potrošače da odgovorno pristupe ispunjavanju svojih obaveza.